Rusija je potpisala ugovor sa Kinom o zajedničkom razvoju višenamenskog teškog helikoptera u okviru svetešnje tehnološke saradnje između dve zemlje, saopštila je ruska državna kompanija Ruski helikopteri. Rusija će obezbediti delove za novu letelicu, uključujući sistem prenosnika, upravljačke komande i sistem protiv zaleđivanja, rekao je predsjednik Vladimir Putin, izvršeni direktor kompanije Ruski helikopteri Andrij Boginski, prenosi Reuters. Ugovor se zasniva na sporazumu potpisanom između ruske i kineske vlade iz 2016. godine o razvoju teškog helikoptera koji bi se sklapao u Kini za kinesko tržište. Rusija je o ovom projektu pregovara sa Kinom od 2008. godine, a ugovor je potpisan tek 25. juna ove godine, rekao je Boginski Putinu i potvrdio da će ugovor važiti oko 13 godina, ne otkrivajući druge detalje. Rusija se okrenula prema Kini 2014. godine kada su njeni odnosi sa Zapadom zahladnjali zbog aneksije Krima.